Zaposleni u parking servisu nastavili su da sređuju parking mjesta u gradu. Danas je sređeno parkiralište iza stare lučne zgrade, a kako je najavljeno iz tog preduzeća i narednih dana će se raditi na uređivanju parking mjesta koja su preko potrebna u Novom Pazaru. Od danas parking iza stare lučne zgrade izgleda novo i mnogo sređenije. Zaslužen za to su radnici parking servisa i direkcije za izgradnju grada. Evo, kao što vidite, u toku je prva faza sanacije parking prostora iza stare lučne zgrade. Radimo na tome da omogućimo našim korisnicima što lepši i nesmetaniji boravak na našem prostoru, kako korisnicima, tako i našim radnicima. Zahvalio bi se direkciji za izgradnju grada Novog Pazara. Oni su nam ustupili materijal. Mi smo finansirali izvođenje radova. Najpovoljniju ponudu su nam dali građevinsko preduzeće braća Muslić. Biće danas u toku dana rešeno i tako. I narednih dana, kako je najavljeno u parking servisu, uređivaće se parking mesta u gradu kako bi problem parkiranja koji vidljivo postoji na ovom Pazaru bio što manji.